Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahu al-muhtad wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do 163. ajeta, tako? 162. smo ajet završili. I došli smo do ajeta u kome uzvišeni Allah kaže: "Vo ilahukum ilahu vahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim." I vaš Bog je jedan Bog. Nema Boga osim njega, milostivi i samilosni. Vo ilahukum ilahu vahid. Nakon što je uzvišeni Allah dželle govorio o sakrivanju znanja i priprijetio onima koji kriju znanje, spomenuo je nešto gdje je prikrivanje najveći grijeh, a to je prikrivanje u uluhijetu. Da je uzvišeni Allah, znači, taj koga ljudi trebaju obožavati jednog, jedinog, i da to nikako nije dozvoljeno sakriti. Potom je nakon toga spomenuo dokaze koji se tiču Allahovog rububijeta. Nakon toga u ajetu koji dolazi inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan nahar, do kraja ajeta, spomenuo ono što ukazuje i što čovjek može vidjeti svojim očima da zaključi da je gospodar samo jedan, jedini tebarake wa ta'ala, koji je sve stvorio na način kako to stvaranje nije prethodilo. I nema ništa slično njegovim stvorenjima, pa tako ne može ništa biti slično njemu. Jer niko ne može stvoriti kao čovjek, kao uzvišeni Allah. Oni naprave nešto, naprave oni zrno, kukuruza, naprave vještački. Sve isto kao i ovo, sve sastojci isti. Ali ga staviš u zemlju, neće da klija. Neće, to nije, to si ti napravio, to si ti pokušavaš, da, i zato će ljudi biti najžešće, kaže na sudnjem danu, šta, ko? Vaja. Čemu, ja će nam rat. Čemu mi biti, kaže na potom. To je poslanik, sam rekao, zato što ponašaš Allah u stvaranju. Najžešću kaznu će imati, zbog toga što su pokušali, a ne možeš. I bit će mu naređeno udahni dušu u to što si crtao, što si pokušao stvoriti. Autor kaže ovdje da je od Ibn Abasa došlo da su kazali mušici Mekije poslaniku, sallallahu alaihi sallam, kažu: "Daj nam spomeni porijeklo svoga gospodara." Svako od nas ima porijeklo, ima lozu. Spomeni nam. Pa je uzvišeni Allah azzawajal objavio suru El Ihlas, kul huvallahu ahad, i objavio ovaj ajet: "O ilahokum ilahu vahid." Tako je autor spomenuo Ibn Abbas. Ovu predaju zabilježio imam, ova predaja koja je došla kao razlog čega, ili povod objave koju autor spomenuo ovdje, nju je zabilježio imam Al-Wahidi, u svom djelu Wasit, i ona je, nje lanas prenosilaca je, liči lažnom predanju. Znači, liči lažnom predanju. Da je ovim povodom objavljena sura kul huvallahu ehad i ovaj ajet. Došlo je u dobrom predanju od Ubeja da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su mu mušici kazali: "Možeš nam kazati porijeklo svoga gospodara?" Pa uzvišeni Allah objavio suru kul huvallahu ehad. To je ispravno. To je što je imam Ahmeda i kod Tirmizije, i kod Ibn Džarira, Taberija, i kod imama El-Bejheqija i drugi.
Znači da je došla objavljena šta sura kul huvallahu ehad, tim povodom. Ali i ovaj ajet uz tu suru, taj rivajet nije ispravan. Taj rivajet batil. Može u slobodu kazati da je lažan. Tako da nije, znači da nije ispravan. I ovdje kaže, i bilo je, kaže autor, i bilo je kod mušika, bilo je 360 kipova u gdje? U Kabe. Pa je uzvišeni Allah pojasnio da je on jedan šta? Da je on jedan jedini. I ovo je došlo isto, spominje se kao povod objave. Međutim, u lancu prenosilaca ovoga predanja, koga isto bilježi Al-Vahidi, Al-Vasitu, ima ravija El-Ezdi, Ibn Sa'id El-Ezdi, koji je bio nepouzdan. On je bio nepouzdan, ne samo da je bio nepouzdan, bio je njegovi rivajeti su batili. Potpune slabosti. Pa je više ličio ome prvom predanju. Mlađi brat ovog prvog predanja. Jer ovaj Džuajbir ibn Sa'id el-Ezdi, on je, znači, njegovi hadisi potpuno odbačeni. Pa tako nemamo vjerodostojnog predanja u vezi s povodom objave ovoga šta? Ajet. Znači, povod objave je došao, međutim, nije došao u vjerodostojnom predanju potvrđenim od poslanika, znači, sallallahu alejhi ve sellem. Da samo napravimo, znači, po pitanju kul huvallahu ehad, rivajet u tome je dobar. Jer ga bilježi Tirmizi, Imam Ahmed i drugi. Ali rivajet vezan za ovaj ajet uz kul huvallahu ehad, on je ništa. Znači, on je ništa. Dobro. La ilaha illa huwa. Nema Boga osim njega. Kada kažemo nema Boga osim njega, la ilaha illa Allah, nema Boga osim Allaha. Ovdje imamo negaciju, imamo potvrdu. Kada bih kazali imamo kufr, imamo iman, bi pogriješili. No? Ne bi pogriješili. Imamo kufr, imamo iman. Kad kažemo la ilaha, nema Boga, je li to iman ili kufr? Kufr, to je negiranje. Mi kažemo kufr, je li tako, nije čovjek cilio da izgovori kufr, nego nijekanje ostali božanstava. I bez tog nijekanja nema illallah. Bez tog nijekanja nema čega. Nema ove druge strane. U protivnom i mušici su šta? Vjerovali. Oni su kazali, je li tako, oni su vjerovali Boga. Ali su pored Boga, nisu imali ovo prvo, la ilaha. To nisu imali. Nego je bilo alije, bogova razlika. Pa nije bilo, znači, nijekanje je zato prethodilo čemu? Potvrdi. I to Arapi kažu, etahlije kable tahlije. Pražnjenje i čišćenje prije ukrašavanja. Znači, moraš srce očistiti od svih božanstava i od svih primjesa i na tako čist, u tako čisto srce staviš taj biser, jel tako, imana, koji je satkan u riječima, šta? Idu Allah, osim Allah. Da i protekvirimo. Znači, mi, kada kažemo la ilahe, očistili smo srce, da tako, čisto srce, i onda ga ukrasiš sa imanom i vjerovanjem kad kažeš idu Allah, osim Allah. U protivnom, da su mušici kazali da vjeruju Allaha, da kažu amen na billah, vjerujemo Allaha. Bi li to njima vrijedilo? A oni su vjerovali u Allaha, našto njegov rububijet. Međutim, problem je bio uluhijet. Imali su druge. Ne, moraš reći, i zato dok im je poslanik došao sa la ilaha illallah, Allah te prokleo, kaže, jesi nas zbog toga iskupio. Odmah su shvatili, odmah znaju što to znači. Razumjeli su i shvatili biti suštinu riječi teuhida i ihlasa koje čovjeka vode izravno u džennet. Ako im dalje gop, a njih upravo. Znači, nema Boga osim neki učenjaci, to je prenosio od imama Šelevija i drugi, da kada bi govorili ovo, oni ne bi kazali la ilaha illallah. Nego bi kazali ovako, Allahu la ilaha illallah. Pa bi prije la ilaha dodali, Allah je, nema Boga osim njega. Zašto? Kaže, ako ja kažem la ilaha
i melek smrti me pretekne. Šta sam izgovorio? Negiru, riječi kufra. Negacija, ovdje kažemo, mi govorimo kufra da se razumijemo, nije cilj nikome da, nego hoćemo kazati negiranje svih božanstava mimo uzvišenog Allaha. Da ne bi neko shvatio da je ovaj, da je u sastavni dio imana da i da budeš kafir. To ne priča se o tome. Priča se da moraš negirati, jer je u osnovu, u arapskom je kefere pokrivanje nečega. Da nešto zatajniš, da prekriješ kako su radili, ili tako, prekriješ šta? Vjerovanje, nevjerovanje, prekriješ istinu. Ovaj, moraš to ovaj, prekriti, moraš isključiti. La ilahe, nema bogova, nema božanstava. Pa su govorili, kažu, la ilahe, Allahu la ilahe, illa Allah. Kažu da ne bi šta. Imam Kurtubi ovdje kazao jednu lijepu rečenicu kada je ovo spomenuo, kaže وَهَذَا مِنْ عُلُومِهِمُ الدَّقِيقَ وَلَيْسَتْ لَهَا حَقِيقَ اَوْ أَلَّتِ لَيْسَتْ لَهَا حَقِيقَ. Kaže, ovo je od preciznog razumijevanja, preciznog znanja, koje, kaže, nema svoje stvarnosti, nema od njega nikakve koristi. I istinu je rekao. Imam Kurtubi je lijepo ovaj obrazložio, odnosno, on je prigovorio ovakvoj bogobojaznosti. Uzvišeni Allah nam naređuje da kažemo la ilaha illallah. U redu. Čovjek kaže na smrtnoj posteli la ilaha izdahne. A u srcu imao nije da kaže illallah. Je li umro sa šehadetom? Yes. Definitivno. Bez razilaženja među učenjacima. Niko nije kazao, Boga mi ovo je. Druga stvar, čovjek živio cijeli svoj život kao ateista, ali tako, svako jutro, tako, poklonio se kipu. I nakon toga kaže la ilaha umire, jasno je da ne želi, je li? Zaočekivati je da ne želi šta teuhid. Iako nije isključeno, može se čovjek uvijek pokajati, tako. Međutim, kada čovjek koji je živio sa la ilaha illallah izgovori riječi teuhida, pa ih prepolovi i ne dovrši, gleda se ono što je čovjekom srca, ne gleda se ono što je, jel tako? I zato čovjek može ovaj lapsus napraviti jezikom, izgovorom, ali ne može napraviti onda srcem svojim, kaže ovaj. Ja sam pogriješio, pa bio ubijeđen da nema Boga. Greška bila, ni to bila greška. Takva se vrsta greške srcu ne može napraviti. To je ubjeđenje u srcu, iza koje će čovjek biti šta? Pitan, jezikom može napraviti čovjek grešku. Protivno, nema niko od nas da jezikom nije napravio riječi kufra i kufra. Je li tako? Da ćemo kazati, ja nisam nikada. Dobro, kad si učio čitanje Kur'ana, kako si izgovarao? Preskočiš nekad riječku, promijeniš značenje, napraviš od imana, napraviš kufru. To svako je govorio. Tako. To se dešavalo svakome. Međutim, to čovjeku nije bio nijet. Naprotiv, ima nagradu, duplu nagradu zato što šta teško uči dok se nije izvježbao. Ali to ne može biti u srcu. Zato kada je pitao poslanik Al-Sarame Amar ibn Jasira, kada su ga mučili, kaže, kako si našao tvoje srce? Kako je srce? Reci mi to, daj mi srce. Kaže Allah poslije čvrsto imanu, kaže, in adu feod, ako oni se vrate pa ponovo budu učinili, kaže i ti ponovo. Kaže ono što se kaže. Dobro. La ilahe illallah. Nema Boga osim Allaha. Znači, nema božanstva koje smije biti obožavano osim uzvišenja. To je značenje la ilahe. Nije što neki kažu ovaj, značenje da uzvišenja stvorio, da nas ono obskrbljuje, da se održava u životu. Ne. La ilahe illallah znači da nema božanstva kome se smije nešto od ibadeta činiti osim uzvišenja. To je značenje prevashodno riječi la. A one svakako nakon toga ukazuju na rububijet, kao što rububijet ukazuje na uluhijet. Pa ko zadnje riječi izgovori la ilaha illallah, znači taj je preselio s hajrom i sa dobrim, ako to iskreno iz svoga srca izgovori. Dobro. Ima ljudi obožavaju nekoga drugog, mimo uzvišenog Allaha. I ponekad dove nešto tim bogovima, i to se ostvari. Može li to biti? Obožava kipa i dovi kipu i ostvari mu se to što dovi. Može li se to desiti? Može, jasno. Kako ne može? Međutim, to nije dova. To nije božanstvo pomoglo. Nego je to njemu iskušenje. Došlo mu kao iskušenje. Da poveća, tako, svoj dalalet.
i tmine u kojima se nalazi. Uzvišeni Allah kaže: "Omen adallu mimmen yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun." A kaže imali onoga, ima li neko da je u većoj zabludi od osobe koji dovi nekome mimo Allahu, priziva nekoga mimo Allaha, a kaže taj mu se ne može odazvati do sudnjega dana. Mu ne može samo on sebi pomoći. Kaže, oni su nemani po pitanju njihove dove, pa im se ne mogu, znači, definitivno odazvati. In teda'uhum la jesme'u. Kada ih prizivate, kada ih dovite, oni vas ne čuju. Wa in sami'u mastajabu lakum, a da vas čuju, ne mogu vas odazvati. I da ima sluh i da čuje, ne može se odazvati. Pa je to samo, znači, to što se čovjeku dešava, da ne znam, on obožava nekoga mimo Allaha, pa ga dovi ili traži nešto od njega, ne. Bo ilahukum ilahu wahid, jedan jedini. La ilaha illa huwa, ar-rahmanu rahim. Tebareke ve teala. Dobro. Ovdje je nakon toga uzvišeni Allah spomenuo nešto što ukazuje na ovu jednoću njegovu, na njegov vahdanijet, na taj monoteizam, od tih kosmičkih dokaza koje ljudi mogu vidjeti i mogu o njima razmisliti. Pa kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Inna fi khalqi as-samawati wal-ardi واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون." استواران نبيسا زملة اسمين دانا انوچي ولاجي كويا مورم بلوبي سكوريستيم توبارم زلودة i u vodi koju Allah pusta s neba, pa tako u život vraća zemlju nakon njenog mrtvila, po kojoj je rasijao svakojaka živa bića, u usmjeravanju vjetrova i oblacima koji između zemlje i neba lebde, ima doista znakova za one koji razumiju. A ovaj ajet koji je uzvišen Allah zbog spomenuo došao je upravo kao što smo kazali da ljudi svoj razum upotrijebe i da razmisle o onome što ih okružuje. Navodi se u predajama da je razlog objave ovoga ajeta bio, kako bilježi imam Taberi i to bilježio Sejde ibn Džubejr. A imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi u svome tefsiru bilježio njegovog učitelja Ibn Abbas. Pa je prvi rivajet Mursel, a drugi je spojenog lanca prenosilaca. Kod Ibn Abi Hatima, tako. Da su došle Kurejšije i kazali Jevrejima, kažu, daj nam spomenite nam nešto od muđiza Musa. Pa je rekao, Musa je ne znam, riječio je gubave i šugave i oživljavao je mrtve i spomenuo neke muđize. Pa su došli poslaniku, sallallahu alaihi vseleme, pa mu kažu: "O Muhammede, daj i ti, kaže, i nam učini safu zlatnu." Da bude safa zlatna, kaže, da nam se poveća jeki ubjeđenje. To ko traže? Obožavajući kipov. Pa je poslanik dobio uzvišenom Allahu da učini safu šta? Zlatno. Pa uzvišen je Allah rekao, ja ću to učiniti. Ja ću saf učiniti zlato. Nakon toga, ko uznevjeruje, kaznit ću ga kaznom kakvom nisam kaznio nikoga od mojih stvorenja. To razum ljudski ne može pojmiti tako kaznu. Niko. Ni Firaun neće biti tako kaznu. Pa je rekao poslanik, gospodar moj, kaže onda polako, kaže dan za dan.
da ja dovim i pozivam i pa ko se odaziva dan za danom, nećemo sapu zlatu. Nećemo sapu zlatu. Pa je uzvišenje Allah objavio ovaj ajet. Šta znači ovaj ajet? Zašto je objavljeno ovaj ajet? Traže sapu zlatom, ovaj ajet, gdje tu ovaj, gdje tu blizina između onoga što traže i onoga što je objavljeno? Odnosno sličnost. Ti hoćeš safu zlatnom, pa to što hoćeš safu zlatnom, to je nešto malo u odnosu na ono sve što vidiš što te okružuje. To su puno veći dokazi. Ti imaš dokaze pred svojim očima, ali si slijep. Nećeš da koristiš svoj razum. A ja te ne kao mi ja, kino, neko i razum imaju. Tražiš nešto, da kažemo malo, sitno, a imaš ispred sebe nešto ogromno. Pa ćeš vjerovati jednom manjem dokazu, a nećeš vjerovati tim velikim dokazima pred kojima ljudski razum staje. Može li se safa nekako pozlati preko noći da se napravi, da to nešto se izvede? Može, ali tako, u Arapi su imali zlata uvijek i danas ga imaju. Moglo se to nekako preko noći preliti zlato na neki način, da kaže, evo safa zlata. Ali ne možeš stvoriti sve ovo što vidiš, niko to ne može učiniti uzvišenje Allah za učinu. Naravno, ova predaja, u njoj ima Džafer, ibn Ebil Mughire. On je učenik sa Idem Džubir. A on, kad prenosi od svog učitelja, je podajiv. Kad prenosi od učitelja, nije jak. Pa je ova predaja slava. Iako ima vjerodostojna predaja kod imama Ahmeda u Musnedu, da su tražili mušrici od poslanika, samo da im učini safu šta? Zlatno. To ima. Međutim, nema da se tim povodom objavio šta ovaj ajet. Isto kao i u prethodnom šta. Ajetu. Kod El-Vahidija, kada sam spominjal. U redu. Ima, znači, da objavio sura Kul huvallahu ehad, traži da opiše gospodara, odnosno da spomene porijeklo svoga gospodara, pa je objavio sura Kul huvallahu ehad, ali nije to bilo spomenuto šta. U ilahkom ilahu vahid. Kao i ovdje. Nije, znači, potvrđen da je objavljen ovaj šta. Ovaj ajet. A u protivnom, samo da su tražili, to je došlo kod imama Ahmeda, kod Tabarani, kod Hakima, kod drugih, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Abbas. Pa vjerojatno da je ovo došlo, možda je neko od ravija spomenuo kod tefsir o ovome svemu, pa je to neko od njih prihvatio u rivajet, uglavnom kao rivajet, nije šta potvrđeno. Ovdje autor spomenuo drugi povod objave. Prvi nije spominjao. On je spomenuo drugi podob od Ata, da su mušici kazali neke, kažu, kako to je se čuje jedan Bog? Kako jedan Bog sa sve ljude? To svaka grupica treba da ima svog Boga. A to samo jedan Bog na sve ljude, kad se to, jeli, ne znam kako da kažem, kad se to podijeli, to ispadne da čovjek nema udjela kod svoga Boga i nema ništa. Zato što nisu shvatili ko je njihov gospodar. Ne znaju svoga gospodara. Pa je uzvišenje Allah objavio inna fi halqi samawati wal ardi. Pogledajte ovo što sam stvorio. O ilahukum ilahun wahid. Pa je stvorio, onda objavio ovaj ajet. Objavio ovaj ajet. Međutim, ovaj rivajet je mursal. A ta ne može govoriti o čemu? O povodima objave. Ne može govoriti u smislu da to bude spojeno, jer on nije živio objavu. Nije živio šta? Objavu. I u lancu ima ovdje Musa ibn Mesaude Nehdi, a njegovi rivajci su problematični, jer imao slabo pamćenje. Pa je rivajt slab, znači ne može poslušiti nikako kao dokaz, znači pod objave ovoga ajeta. Ni u vezi s njim, znači nemamo ništa vjerodostojno od poslanika Islama Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Ima i spominjao autor ovdje od Ebu Duha, da je, kada je objavljen ajet u ilahukum ilahum vahid, da su kazali, ima li dokaz za to? Tamo Bog jedan, fino, Muhammede, daj nam dokaz za kakav da je Bog jedan, pa je objavljen šta? Imate sve ispred sebe da vidite da je to Bog jedan jedini koji je to sve stvorio. Pa kao da su tražili dokaz, kao da stražu dokaz, pa je uzvišen Allah ovdje putem rububijeta ukazao na uluhijet. Rububijet je vezan šta za drugi ajet. U stvaranju nebesa i zemlje
i ono što kišku je vas pušta, tako, i ono što skrbljuje ljude, tako, i održava ih, i što je stvorio. To je rububijet. Pa je tim ukazao na šta, na Elohim. I to je posebno spomenuto u suri Tur. Počitajte zadnju stranicu sure Tur. Pa ćete vidjeti kako uzvišeni Allah spominje ovaj, kada spominje sva ta svojstva rububijeta, kaže na kraju, zar pored Boga, pored Allaha ima drugi Bog koji se obožava? Pa onim u šta su mušici vjerovali, tim je uzvišeni Allah dokazao kako možete onda ne vjerovati u šta? U Uluhije. Pa da kažemo, ovaj, njihovim ubjeđenjem je pobio njihovo ubjeđenje. Jeste. Ovaj rivajet u Ebu Duha bileži ga imam Ebu Šejh. I bileži ga također imam Taberi. I on je dajiv. I on je dajiv. Znači nije potvrđeno to ništa od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato često sam ovdje u knjigama tefsira, ili tako, povode objave ajeta. Povode objave ajeta su razno razni, ima ih puno. Veliki broj, da ne kažem, većina tih predanja su slabi, dalje, neispravni. Ima Šejh Mukbil al-Wada, je napravio, ima posebnu studiju o vjerodostojnim predanjima koji govore o povodima objave. I samo sakupio vjerodostojne predanje, to je ispala neka knjižica, možda na studija na možda 250 stranica, možda na 300 nema sigurno. A naćete knjiga napisani puno u vezi s tim, znači pa su i vajci tome mnogi daif. Ali u knjigama tefsira se malo se ukazuje na, znači, na neispravnost i predaja, što je uloga hadijskih stručnjaka. Bila koja iz generacije, a tako i savremeni koji pišu valorizacije knjiga i tefsira, da pojasne, znači, te rivajete koji nisu, znači, ovaj potvrđeni od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Tražili su, znači, daj nam Muhammeda dokaz. Jer ovo sve što je stvoreno ovako, savršeno, skladno, mora za to biti tvorac koji je to stvorio, pa daj nam dokaz. Pa je uzvišeni Allah objavio, znači ovaj, objavio ovaj ajet. Dobro. U Kur'anu se spominje sedam nebesa. Ovdje se kaže, inne fi halqi samawat, u stvaranju nebesa, množina. A zemlja je došla u jedinu. Nebesa u množini, zemlja u jedinu. Zato što su nebesa sva različita. Jedno, stanovnici, njihovi, materija, građe, sve se razlikuje jedno od drugog. A zemlja je jedna te ista. Sva je koliko god bila je od, je tako, zemlja je ista. Razlika nekakva sitna, je tako, u tome, ali se radi o zemlji. Dobro. Postoji li sedam nebesa? Definitivno. Ima li sedam zemalja? Tele zostaje neko na ulici, kaže, e, vi muslimani, kada ima sedam zemalja? I kaže, ja hoću dokaz iz Kitabullah. Iz Kur'ana da mi spomeneš dokaz. Šta je to dokaz da ima sedam zemalja u Kur'anu? Šta bi ti njemu rekao? Uprotivno kaže, nema ništa to što ti vjeruješ, ta vaša akida, to je sve kako šupeli nešto. Oni? Sura Tebareke. Kako? Sura Tebareke. Šta kaže Sura Tebareke? Pozitim se. Seba samavati in tiba. Ne spominje se tu nigdje stvaranje sedam... Ima li nigdje u Kur'an da spominje sedam zemalja? Sedam nebesa ima definitivno. Ej, suri talak. Šta kaže uzvišenja? Ominel ardi mi tako je. Ominel ardi mi strahun. Znači, koji je stvorio sedam, Allahu ladhi khalaqa seba samavat, ominel ardi mi strahun. Koji je stvorio sedam nebesa i od zemalja isto toliko. Ili slično to. Allahu ladhi khalaqa seba samavat, ominel ardi mi strahun. I od zemalja je stvorio slično tome, isto to. Ovi sto prijevo, kako ćemo prijevo. Dobro. Je to jasno da se radi o sedam zemalja? Neki učenjaci kažu slično tome, isto tome, kažu, ne može biti u izgledu, jer se razlikuju nebesa i zemlja, nema nikakve, jel tako, identičnosti među njima. Pa ne ostaje, nego
Vezano za šta? Za broj. Vezano za broj. Pa postoji sedam nebesa po konsensusu učenjaka, oko toga nema razilaženja. I sedam zemalja kod džumhura uleme. I o tome Kur'an govori u svojoj spoljašnosti. Znači nisu ajeti deci do 100% jasni kao po pitanju čega? Nebesa. Ali govori o tome vjerodostojan sunet poslanika. Kao hadis. Ko nekome prisvoji nasilno zemlje koliko je jedan pedan, bit će mu natovareno od sedam čega? Zemalja na sudnjem danu. Pa je spomenuto šta? Sedam? Sedam zemalja. Spomenuto znači sedam zemalja kod Buhari i kod Muslima, a bez razilaženja znači u ispravnosti tih hadisa. I došlo je u hadisu kod Ibnu Hibana, kod Ibnu Huzeime i Hakima, a od Suhajba radijallahu ta'ala anhu, a ovoj predaju kaže Ibnu Hadžer i Hejsem i kaže za njim da je dobra, da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi došao do nekog mjesta i ugledao mjesto da bi dovio, pa bi rekao Allahumma rabbe samavati seba uoma azlel, gospodaru sedam nebesa i onoga što one natkrivaju, u rabbil aradine seba uoma aklel, i gospodaru sedam zemalja i onoga što na sebi nose. Gospodaru sedam zemalja i onoga što na sebi šta nose. O rabbe šijatin, o madlen, i gospodaru šeitana i oni što su izaveli. O rabbe rijah, o mazarain, i gospodaru vjetra i onoga što vjetar raznosi. Sve. Pa bi rekao, znači kad vidi mjesto, rekao bi inna nes'eluke hajde hadil qarijeti wa hajde ma fiha wa na'udhu bike min šarriha wa šarri ehliha wa šarri ma fiha. Dobio bi, znači, da ga Allah zaštiti zla tog mjesta ovaj u koje dolazi. Ali je spomenuo čega? Sedam? Sedam zemalja. Pa imamo, znači, jasne hadise koji spominju šta? Sedam zemalja. A imamo jasne ajete koji spominju sedam nebisa. Imamo ajet koji kod džumhura uleme znači da ima sedam šta? Da isto tako ima sedam, da ima sedam zemalja. Da postoji znači sedam zemalja. A dokazi u zemlji, dokazi u nebesima su to što su nebesa dignuta. Bez stubova. Drži samo uzvišenje Allah. Nisu okačena ničim. Znači nešto stoji, nema ispod ništa i nema iznad da ga drži. Samo obstoji. Samo kažemo uzvišenje Allah je to tako stoji. Može li biti nešto da na zemlji da ima da je okačeno ili lebi? Samo nema ni motora, nema ni čega, nego samo od sebe tako? Ne može biti. I da nešto pokrene se, mora ga vjetar dići, mora biti nekakva sila spoljašnja koja je šta djelovala na njega. I u balon, kad hoćeš da ide gore balon, sam moraš staviti u njega šta, tako plin koji je lakši šta od vazduha, pa ide na više, tako. Ne može samo od sebe biti okačen. Osim one sahre sa koje je poslanik sakrenuo u mirač. Ona je odvojena šta od zemlje. Kaže se da je poslanik kad je došao, da je popeo se na tu sahru, na taj kamen, na tu stijen, i sad je krenuo gdje? U više svijet. Pa je krenula i kamen krenuo za njim. Pa se s jedne strane vidi otisak stopala poslanika, sa osnovno toj stijeni, a s druge strane se vidi otisci prsta meleka, kako su meleki uhvatili kamen da ne ode. I tako je odvojio i tako stoji. Tako se priča. Tako se kaže. U rivajetima koji nema nigdje na zemlji. Nego priča. Odvojen kamen stoji ledi u zemlji.
Neistina. Kaže šejhul Islam Ibn Kajim, svi hadisi koji govore o ovoj, onome kamenu, kaže, su laž. Međutim, ima jedan hadis koji nije takav. A to je hadis kod imama Tirmizi. Tirmizi ga ocenio dobrima, šejh Albani vjerodostojni. Da kada su došli do kamena, do Bejtul Maktisa, da je Džibril svojim prstom probušio kamen i za to su vezali burak. To je došao kod Tirmizije i taj bol, ali opet nema ništa čime s odlaskom gore i da se kamen dignuo i stijena se odvojila i na internetu popuniti tamo internet sve slike kako stoji negdje okačeni na nebesa i zemlje, kaže, odavde je pegamber, ali islam išao šta, umiraš. Mi imamo dokaza da ne trebamo laži i izmišljotina nikakvih. To nema potrebe, tako. Nego treba primjeti ono što je vjerodostojno došlo od poslanika, sa ostaneme, i zbog toga imamo lance prenosilaca, imamo knjige koji govore o ispravnim predanjima, a odvojena znači neispravna. Međutim, to kad kažemo, moramo konstatovati nešto drugo. Ovo spominje ima Malusi u svome tefsiru, spominje ima Ruhul Meani, ima tefsir štampan preko 30 dijelova. Ogroman tefsir. Spominje na početku sure El Isra, spominje ovo što se dešavalo, ove priče koje se kruže. Kaže, to su poznate laži. Ja ne bi neko pomislio tako, on kažu, vidite da ste vi vehabi. Vi ne volite Bejtul Maktis. I to nešto ne... Ja sam jedne prilike rekao ovdje da je Bejtul Maktis, da naša ljubav prema Bejtul Maktisu šerijatska. A nije emotivna. Pa sam dobio kritika zbog toga. Kažu, kako, molim te, kako može biti? Jedan naš brat, koga ja cijenim, uvažavam, imam visoko mišljenje o njemu, je komentarisao, kaže, kako može biti, kaže, emotivna, kako može biti samo širi, ja emotivno volim, srcem sa vezan za dom. Pa smo razgovarali malo, pričali smo. Kažem, slušaj, živi, kad kažem da je naša šerijet, da je naša ljubav, gdje je razlika? Kad kažemo ljubav emotivna i ljubav šerijetska, gdje je razlika? Razlika u tome je što kada ti šerijetski nešto voliš, tebi je naređeno da to voliš i ne postoji opcija i mogućnost da to ne voliš. Jel redu? Naređeno je da voliš poslanika. Kul in kuntum tuhibbuna Allahe, fe tebi on. Yuhibbukum Allah. Da volimo. Ili neće vjerovati niko dok ne bude mu draži ja od šta? I od oca i od majke i od svih ljudi. Tebi je naređeno da voliš koga? Da uzviš onoga Allaha svaka. Dobro. Ja se nešto naljutio. Nešto mi nije povoli. I eto, jedan moment... Ijazen billahi ta'ala, ne volim poslanika sosa. Može li to biti? Dobro, hajmo drugače. Ti je došao u kući, žena nije napravila ručak. Voliš svoju suprugu, a ti gladan ko vuk. I nema ručka, ti ušao, ona ništa. Sjedi ona, surpa, čita. Gdje ručak? Kaže, Boga mi, danas nisam napravila ručak. Ne, eto, snađi se. Kaže, ohladla si mi, tako. Nikad hajde, nikad dobro vidio nisam. Iako to nije uopće muškarac, kako govorio tako. To je sunet žena. A ohladao si. U redu. Nije ti ohladao u redu. Kad traži od tebe talak, hoću da me razvedeš. Ne. Pa, Allahova robkinja, razvedi me gotovo. I razvedeš. I uda se za mlađeg, lepšeg, bogatijeg i pošalje ti vilu koju je kupio negdje kao mehr. Dao. I pošalje ti sliku, kaže, pogledaj što sam volio za mehr. Voliš li? Progutao bi je živo. Ne bi je mogao prevariti, ali tako, ali bi je progutao. Gotovo, ljubav prestala. Zato što ti to nije šta, ljubav koja? Ej, nego je emotivna. Pa može prestati dok dan. Može li prestati voliš svoga babu i dok dan? Babu psuje Allah, psuje vjeru, psuje din, psuje Kur'an. Ja da bih gledala, voliš babu? To prestaje, to je emotivna ljubav. Iako je to ne, dobročinstvo je jedno, da razlikujem, aha, dobročinstvo je jedno, a šta, ljubav je nešto, ali ti ohladi osoba. Najbliža osoba tebi ohladi, nije ti naređeno da je, ali ono što ti je, naređeno ti je da voliš Kur'an, da voliš simbole Islama, jednog dana ja mrzim džamije. Eto, nešto mrzim džamije. Ne može se to desiti. To je simbol Islama, to se ne može mrziti. I tu je razlika između čega šerijetske, ali moramo jednu stvar ovdje paziti. Možda nekome to djeluje kad se kaže šerijetska emotivna. Kada kažemo šerijetska ljubav,
Nemoj da neko shvati, to je šablonska ljubav. Nešto u srcu šablonirano i betonirano i ništa. To se osjeti, kao što osjetiš emotivnu ljubav prema nekom. Nije to nešto u srcu što je fiksno postavljeno, znači, i tako je, i samo je, samo u srcu se kaže da to ima i to je završeno tu. Čovjek to osjeti, osjeti svoju ljubav prema tome. Međutim, kada kažemo šerijatska ljubav, mislimo da ti je to naređeno vjerski i da to ne može iz svoga srca izlapiti nikako. Ako izlapi, biva ti iman krnjav, a ne daj Bože, može čovjeka izvesti van okvira vjere, van okvira vjere, zavisno šta, šta, ne voli. Za razliku od emotivne ljubavi, jel tako, voliš, imaš kuću, voliš svoju kuću, jednog dana ti, ovaj, ne može smisliti, bježi iz tog stana, iz tog komšiluka, iz... To je razlika između čega emotivne i u protivnom čovjek šerijatsku ljubav osjeti svojim srcem, tako? Svojim srcem osjeti šerijatsku ljubav i osjeti drago mu to i drago mu njegovom srcu. Međutim, naređeno mu je od šerijata da to šta? Voli. I to je razlika. Ste razumijeli gdje je razlika između dvije stvari? To je razlika. Jer ako kažem da je moja ljubav prema Bejtul Maktisu ovaj, emotivna, a nije šerijatska, ja sam u problem veliki. Jednog dana neko preuzme Bejtul Maktis, sruši džamiju, sve to ode i kaže više gotovo, nema više ništa, ja to, ništa. To je za mene zemlja kao i, jel tako, Sjeverna Irska. Nije tako. To ostaje naše. Kabe da nema, da neko sruši Kabu, to mjesto, tu učenjaci su govorili, kada dođe na hađ, tavaf će na istom tom mjestu, gdje nema, jel, pod pretpostavkom. To je naše, to se ne može izbrisati iz srca, jer ti je to naređeno, jel tako, da voliš. Dobro. Uglavnom, znači, ovi rivajeti koje sam spominjali, znači da je sahra, da je okačena, visi, lebdi, nema toga ništa. Niko to od učenjaka, kroz generacije učenjaci dolazili, Palestina bila centar ovaj svijeta što tiče nauke i znanja, niko to nije spominjao, znači, od učenjaka, tako da nemamo potrebe, znači, da pripisujemo din islamu ono što nije potvrđeno vjerodostojnim, znači, predanjima. Kazali smo, znači, da su dokaze u nebesima gdje? Tome što su nas podignuti, tako, bez stubova. A ništa ih ne drži osim uzvišenja Allaha za uđer. Onim što uzvišenja Allah stvorio u nebesima. Od sazvježdja i toga što nauka danas otkriva, da ti razum stane kada govore svjetlosne godine, koliko prelazi, koliko treba da pređe od jedne galaksije do druge, a ima milijarde galaksija, ima i tako. Razum stane, tu više razum, ni digitroni više ne mogu računati. Ovi što imate digitron, ovo je sve malo. Nema, znači, dovoljno. A ono što ne znamo, što uzvišeni Allah stvorio, je puno veće od toga što znamo. Ono što smo saznali je možda jedan djelić mali u odnosu na ono što postoji. Da ne govorimo o melekima, ono što uzvišeni Allah stvorio, da nema nigdje u kosmos, za koliko četiri prsta da melek tu nije Allahu ibadetu, to bi dovoljno bilo. Da ništa drugo nije. Tako da su tome, znači, onome što vidimo i onome što ne vidimo, ali nas je obavijestio zakonodavac. Sallallahu ala rasulullah. Pa znači znamo šta se znači dešava. Pa je u tome, znači u tome su dokazi, znači za razumom, za one koji su razumom obdareni. Dobro. Pošto nam je ovaj malo vremena ostalo, ovaj ajet ćemo nastaviti. Da bi ga završili naredni put. A možda i ne uspijemo. Allah te amara ma sallam ala ala muhammed ala ala sallam. Allahu, Allahu.